Sljedeći glas ime crtežu je dat, jednako kraki trougao. Kolika je mjera ugla gama ako je alfa i beta po 70 stepeni? Ono što znamo da je zbir unutrašnjeg ugla u trougu 180 stepeni, znači alfa plus beta plus gama je 180 stepeni. Sada ćemo uvrstiti, alfa nam je znači 70, beta nam je 70, plus gama je jednako 180, 70 plus 70 140, gama nam je jednako 180, pardon, ovdje treba ići minus 140, i to je jednako 40 stepeni. Ovdje su ponuđeni neki odgovori, znači mi trebamo zaokružiti tačan odgovor. Mi smo već izračunali da je gama jednako 40 stepeni. Hvala na pažnji i prijatno.